podržava djelovanje nevladinih i neprofitnih organizacija humanitarnog karaktera. I ove godine izdvojeno je 100.000 maraka za projekte ovih udruženja. Javni poziv raspisan je prije 7 dana, a u nastavku donosimo priču o radu udruženja Oaza i udruženju oboljelih od multiple skleroze. Koliko im je pomoć i podrška lokalne zajednice važna, saznajte u narednim minutama. Općina Novi Grad Sarajevo i ove godine nastavlja pomagati nevladine i neprofitne organizacije humanitarnog karaktera kroz financiranje i sufinanciranje njihovih projekata. Cilj je i na ovaj način obezbijediti što kvalitetnije uslove osobama koje zbog fizičkog ili drugog hendikepa nisu u stanju u potpunosti brinuti sami o sebi. Jedno od udruženja koje općina kontinuirano podržava je Udruženje za podršku osobama sa intelektualnim teškoćama na području kantona Sarajevo Oaza, koje je osnovano 1960. godine. Od 536 korisnika, njih oko 50 koristi usluge centra na području Novogradske općine. Ovom prilikom se zahvalio općinskim vlastima koji žele da iznađu rješenje da osobe sa intelektualnim teškoćama koje koriste usluge udruženja Oaza imaju adekvatno riješene status. Jako bitna podrška osobama s intelektualnim teškoćama nije samo u dnevnom centru. Ovdje se nalazi 8 radno-okupacionih radionica, nekoliko sportskih aktivnosti koji tokom sedmice sprovodimo, međutim, jako bitno je da smo mi prepoznatljivi u lokalnoj zajednici. Direktor Smajlović ističe i da je općina Novi Grad prva lokalna zajednica koja je uspostavila akcioni plan na koji način konkretnim mjerama djelovati prema osobama sa invaliditetom i podržati rad ovakvih i sličnih udruženja. Osobe s invaliditetom, s intelektualnim teškoćama su dio ove lokalne zajednice u svakom smislu. I to nam je cilj generalni. U Oazi su aktivne brojne radionice, muzikoterapija, sportske aktivnosti, a svaki dan sa korisnicima rade volonteri, psiholozi, socijalni radnici. U radionicam i radim kutiju, drvo, a nije ništa teško kad se nauči. Damir Rimac, član je udruženja Oaza već 4 godine. Uspješni je stonoteniser, a sa zadnjeg međunarodnog sportskog takmičenja Malmo Open 2020, jedne od najvećih sportskih manifestacija za osobe sa invaliditetom na kojoj je učestvovalo preko 2.500 takmičara iz 12 zemalja Evrope, vratio se sa 3 medalje. Dosta sam svoje medalja, kako se zove, evo, na prošlom turniru Malmeu, kao što vidite, osvojio sam 3 medalje, ovo su single, a ovo je double medalja. Ja sam zadovoljan svojim rezultatom. Najdraže mi što imam prijatelj s kojim mogu igrati stoni tenis, da se zezam i to je najbitnije. Pozitiva u životu, to je najbitnije. Irfan Kulić već 15 godina je član Oaze i također trenira stoni tenis. U budućnosti se nadam da će biti više popraćeno lijepo od strane nadležnih ljudi i kako nas članova udruženja Oaza u svim sportovima, tako i generalno prema osobama s invaliditetom da se malo više usmjeri prema nama i da vide da smo i mi njihov dio, član društva. Još jedno od udruženja čiji rad općina Novi Grad kontinuirano podržava i pomaže je Udruženje oboljelih od multiple skleroze.